Prijateljska utakmica koju je Velež treba odigrati protiv Podgoričke budućnosti u sklopu Mostarskog februarskog festivala, a kao svojevrsno podsjećanje na nekadašnji februarski turnir koji se igrao od 1965. do 1992. godine, ostala je samo u najavi. Dan prije utakmice igrači su odlučili krenuti u štrajk, dan poslije svoju ostavku na mjesto direktora kluba podnio je dosadašnji Arman Zalihić. Ono što mogu samo lično reći da sam pokušao u ova zadnja 4 mjeseca, uložio sam maksimalnu energiju u fudbalski klub Velež, nisam mogao sam, mislim da je čas izuzecima izostala podrška, da nisam mogao bez leđa, da su me, to vam je onim fudbalskim žargonom kad se kaže kad onaj napadač napada čitavu obranu protivničkog tima, a oni se igraju sa njim dok čitav tim ne pritisne, nema od tog ništa, ja sam ne mogu, dakle treba kritična masa ljudi, treba podrška da bi se nešto promijenilo u fudbalskom klubu Velež. Funkciju direktora kluba Arman Zalihić obavljao 4 mjeseca. Prethodno je bio PR Mostarskog kluba. Zalihić je priznao kako dio krivice za situaciju u klubu snosi i on kao direktor, a o razlozima zbog kojih je odlučio podnijeti ostavku kaže. Razlozi su da ne želim više da sudjelujem u dvorskim borbama koje se igraju oko Veleža, borbama klanova mostarskih, ko će koliki utjecaj imati u Veležu. Drugi je razlog, ne želim više ni učestvovati u borbama političkih stranaka u gradu Mostaru i Federaciji Bosne i Hercegovine, čija je kolektivna žrtva tih odnosa fudbalski klub Velež. U situaciju u kakvoj se nalazi trenutačno klub Velež, uprava kluba, odnosno radna grupa, je odlučila organizovati sastanak u četvrtak na koji su pozvane 83 osobe iz grada Mostara, ali i Bosne i Hercegovine. Pozvani su između ostalog i predsjednik vlade Federacije Bosne i Hercegovine Fadil Novalić, ministrica kulture i sporta Federacije Bosne i Hercegovine Zora Dujmović, predsjednik vlade Hercegovačko-neretvanjskog kantona Nevenko Herceg, gradonačelnik grada Mostara Ljubo Bešlić te predsjednik Sportskog saveza grada Mostara Hasan Šišić. Ostaje pitanje ko će se sve odazvati od pozvanih na ovaj sastanak. 3 od 4 mjesta na završnom Final Four turniru Kupa Bosne i Hercegovine su popunjena. Uz ekipe IHK koja brani naslov, Mladosti iz Mrkonjić grada koja je osvojila Kup RS-a, tu je sada i ekipa Širokog koja je u finalu Kupa Herceg Bosne deklasirala oslabljeni Zrinski 96-65 uz 25 poena Novačića, 18 Kovačevića, 16 Karačića. Posljednjeg putnika na završni Final Four turnir Kupa Bosne i Hercegovine ćemo dobiti nakon finala takozvanog A sistema, utakmici koja je na rasporedu danas u kojoj se sastaju Sarajevski Sparsi i Tuzlanska Sloboda.